Neko svjetlo stare biblioteke, kao boja staroga zlata. Pred mojim očima prostire se ogroman drveni ormar i ne vidim gdje mu je početak, a gdje je kraj. Osjećam samo miris, taj čarovan miris starog drva i papira, miris prošlosti. Prašnjavi zračak sunca probija se kroz prozor prošlosti. Čujem glazbu toliko tiho da me podsjeća na vlastite misli koje su odlutale labirintima davnine i od tamo se probijaju kroz zaborav u blistavu sadašnjost. Dohvatim s police neku zbirku nota koja u taj čas privlači moju pažnju. Otpuhnem prašinu s koreca. Radoznalost, želja, radost, čar ovog trenutka. Tako se pojavila ideja ovog projekta. Ciklus koncerata koji ima otpuhnuti prašinu s brojnih partitura hrvatskih skladatelja. Prvi u nizu je skladatelj rođen prije točno 110 godina, akademik Bruno Bjeljinski. Za početak ovog koncerta najmlađi Dječji zbor Centra za kulturu i informacije Maksimir i njihova dirigentica Galina Veličko izvesti će ciklus pjesama za djecu skladan 1974. pod nazivom Kapljice, a kapljice su Zlatni sati, Pjesma cipela, Dok se tiho budi dan, Jezero i Lenče neću. Veliki pljesak, dobrodošlice za Dječji zbor i Galinu Veličko.